Lider Srpske demokratske stranke Mladen Bosić kazao je kako bi koalicija sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata bila izdaja njihovih predizbornih obećanja i procesa promjena. Ako bi mi ušli u koaliciju sa SNSD-om, mi bi pokrili u stvari, mi bi bili sredstvo nastavka provođenja ovakve politike. Šta vi mislite da mi uđemo u vladu sa SNSD-om koji kontroliše skupštinsku većinu ili od kojeg zavisi skupštinska većina? Pa kako bi mi otvorili procese o kojima smo pričali? Pa nemoguće, to je protiv interesa, ličnih interesa ljudi u SNSD-u. Kako će otvoriti proces velikih afera i velikih korupcija kad su one vezane direktno za vrh vlasti SNSD-a i vi sad idete s njima u koaliciju? To je jednostavno nespojivo. Onda bi to bila matematička koalicija samo da se dočepamo fotelja. Znači, ja mislim da je to neprihvatljivo sa stanovišta SDS-a. Čović je Dodiku posljednja šansa, rekao je Bosić komentarišući navode lidera SNSD-a da će biti osovina pri formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je to nemoguća misija, da je Dodik u svojoj panici od gubitka uticaja kompletno na nivou Bosne i Hercegovine, jer je već izgubio jednu polugu. Izgubio je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, osjeća da gubi i učešće u skupštinskoj većini, odnosno u savjetu ministara, da je razgolitio totalno stvar oko toga njihovog odnosa, znači Čović, Dodik, i da tek sad stranke, znači i SDA i ostale bošnjačke stranke, treba dobro da se zamisle da li žele da imaju situaciju u kojoj će se oni oko nekog vrtiti, a taj bipol bi trebao onda da odlučuje oko svega drugog. Trebalo bi raspisati vanredne izbore, rekao je Bosić i naglasio da su krađe na opštim izborima 2014. bile očigledne. Ovako će ostati sumnja i mislim da je Centralna izborna komisija uradila lošu stvar. Drugo, pa zato što će ostati sumnja na rezultat izbora kasnije, umjesto da su pustili da se ponovo prebroji i da se utvrdi da zaista to je to, ostaće sumnja da neko nešto krije, i zato nisu htjeli da pristanu da udovolje našem zahtjevu za ponovno brojanje. A mogli su to uraditi. Ne trčimo za foteljama pri formiranju vlasti Republike Srpske. Ono što tražimo jeste pozicija ministra policije, ministra financija i ministra pravosuđa, kako bismo pokrenuli točak promjena, rekao je Bosić.